Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Lužničku hroniku. U narednih 40 minuta pričamo o najvažnijim temama iz ove opštine. Lužničku hroniku počinjemo informacijama iz Zavoda za javno zdravlje iz Pirota. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu je nesigurna sa tendencijom prelaska u nepovoljnu. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, danas je laboratorijski potvrđena 21 osoba pozitivna na koronavirus. U našem okrugu u Pirotu 13, u Dimitrovgradu 3 osobe, iz Babušnice 1 osoba i iz Bele Palanke 4 osobe. Od 3. jula laboratorijski su potvrđene 253 osobe pozitivne na koronavirus. U opštoj bolnici Pirot nema hospitalizovanih, sumnjivih ili obolelih od COVID-a. Jedan pacijent transportovan je u COVID bolnici u Kruševcu. U okrugu vakcinacija protiče bez problema, a do 23. avgusta vakcinisane su 35.204 osobe, 33.609 je primilo obe doze vakcine, a treću dozu vakcine primilo je 445 osoba. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javni poziv za realizaciju programa Moja prva plata u ovoj godini. Ovaj poziv sprovodit će se u 4 faze. U prvoj se prijavljuju zainteresovani poslodavci, a rok je 20. septembar. Potom se od 1. do 31. oktobra prijavljuju nezaposleni. U 3. fazi sprovodi se izbor kandidata. Poslodavci mogu da obavljaju selekciju kandidata od početka njihove prijave, a konačan izbor biće obavljen do kraja novembra i biće formirane konačne liste. U posljednjoj fazi programa biće potpisan trojni ugovor između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i kandidata, čime započinje sprovođenje programa. Sve informacije dostupne su na sajtu mojaprvaplata.gov.rs putem kojeg se zainteresovani prijavljuju na konkurs. Planirano je da se u program uključi do 10.000 nezaposlenih, mladih sa srednjim i visokim obrazovanjem, starosti do 30 godina, bez radnog iskustva ili sa najviše 6 meseci radnog iskustva. Oni će biti angažovani 9 meseci u privatnom i javnom sektoru, a program se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa. Tokom trajanja programa, polaznici sa srednjim obrazovanjem primaće nadoknadu u iznosu od 22.000 dinara, dok će oni sa visokim obrazovanjem dobijati mesečno 26.000 dinara. Također, bit će uplaćivan i doprinos za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Sve je više žena na odgovornim pozicijama i rukovodećim mestima u lokalnim samoupravama i na nacionalnom nivou. U opštini Babušnica održan je okrugli sto koji je deo projekta SvisPro koji ima za cilj osnaživanje žena i poboljšanje mehanizama za rodnu ravnopravnost. Pod sloganom Vreme je za ravnopravnost istoimenog projekta programa SvisPro u Babušnici je organizovan okrugli sto na kojem se govorilo o rezultatima projekta, jednakim mogućnostima i jednakom tretmanu žena i muškaraca u društvu. Prisustvovale su predstavnice lokalnih samouprava, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Ministarstva za rad i socijalnu politiku, kao i narodne poslanice iz Pirota i Babušnice. Ovaj događaj je od velikog značaja jer voditi jednu opštinu ili grad je svakako jedna od najzahtevnijih i najodgovornijih funkcija. Ja bih se zahvalila UNOPS-u i programu SvisPro koji nam je omogućio ovaj događaj danas. Ovo je jedan od 28 projekata koje je odobrio SvisPro, a koji se sprovodi uz podršku vlade Švajcarske. U 30 lokalnih samouprava osnaženi su mehanizmi za rodnu ravnopravnost i radilo se na izradi dokumenata s ciljem većeg uključivanja žena. Pre ovog skupa organizovane su edukativne radionice o reproduktivnom zdravlju i mamografiji. Taj poziv za ravnopravnost postane stvarnost, smo ojačali i uspostavili nove mehanizme za rodnu ravnopravnost, čija je praktično glavna uloga da poboljšaju položaj žena, da se žene što više uključuju u donošenje odluka i da se praktično te njihove projektne aktivnosti da njih osnaže, a i da poboljšamo kvalitet života građana i građanki. Evidentno je da se načelo rodne ravnopravnosti primenjuje u okrugu. Ja sam druga načelnica Pirotskog okruga s obzirom da je on još 92. formiran, ja sam druga već u drugom mandatu, ali imamo i pojačanje kroz lokalne samouprave da imamo sada na čelu opštine Babušnica takođe ženu, a imamo i dve narodne poslanice iz Pirotskog okruga što je izuzetno pojačanje. Opština Babušnica se
već duže vreme zalaže za rodnu ravnopravnost. Formirana je ženska odbornička mreža. Potpisali smo povelju kod ministarke Marije Obradović pre par meseci, povelju za rodnu ravnopravnost, i pre par dana na Skupštini opštine Babušnica usvojen je lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost. Na rukovodećim funkcijama je oko 50% žena, dok je u javnom sektoru oko 80% žena na rukovodećim funkcijama. Olja Petrović, narodna poslanica iz Pirota, ističe značaj delovanja ženske parlamentarne mreže u Narodnoj skupštini Republike Srbije i ženske odborničke mreže grada Pirota. Žene sada ne samo na rečima, već veliko mesto zauzimaju kako u zakonodavnoj, tako i u izvršnoj vlasti i nalaze se na bitnim funkcijama. Sada i učestvuju u radu, videli smo da su dosta toga pokrenule i doprinele na osnaživanju i značaju žena. Svi SPRO programi sprovode se u 99 lokalnih samouprava u Srbiji. Pored rodne ravnopravnosti, usmereni su i na unapređenje upravljanja i bolju socijalnu uključenost. Odeljenje za vanredne situacije u Pirotu apeluje na građane da ne spaljuju suvu travu, nisko rastinje i ostatke strnih useva na otvorenom prostoru, jer na taj način mogu da ugroze svoju i bezbednost ljudi oko njih. Širenjem požara može da se pričini velika materijalna šteta na okolnim objektima. Zabranjeno je loženje otvorene vatre u šumi i na udaljenosti 200 metara od ruba šume, izuzev na određenim vidno obeleženim mestima. Za nepoštovanje odredbi Zakona o zaštiti od požara, kojom se zabranjuje loženje vatre u šumi i na udaljenosti 200 metara od ruba šume, za fizička lica predviđene su kazne od 10 do 50.000 dinara, dok kazne za spaljivanje ostataka strnih useva, biljnih ostataka i smeća za fizička lica iznose 10.000 dinara. Za pravna lica kazne su od 300.000 do 1.000.000 dinara. Ukoliko dođe do požara, potrebno je što pre obavestiti vatrogasnu službu na broj 193. Od 1. do 20. avgusta vatrogasno-spasilački bataljon Pirot intervenisao je 14 puta u Pirotskom okrugu. Odeljenje za vanredne situacije kontroliše sprovođenje mera zaštite od požara na otvorenom prostoru i protiv osoba koje ne poštuju zabrane, biće podnet zahtev za pokretanje prekršajnog postupka. Makaron moda u Pirotu u potrazi je za još 100 radnika do kraja godine. Poziv je otvoren za sve radnike iz tekstilne industrije. Pogon tekstilne fabrike Makaron Moda u Pirotu otvoren je u aprilu ove godine. Tada je u njemu radilo 170 radnika, a danas za 100 više. Fabrika radi u hali od oko 4000 metra kvadratnih. Radnici su zadovoljni uslovima rada. Od aprila meseca radimo ovde, snalazimo se, već to leže svojim tokom. Za sada je sve u redu i nadamo se da će biti i nadalje. Ono što je svakako danas važno jeste da li su redovne zarade i da li su uslovi rada dobri, da li je tako u Makaron Modi? Uslovi rada vidite i sami da su zaista dobri, plate su redovne i što je najbitnije, radnici su zadovoljni. Od 10 proizvodnih linija 6 radi punim kapacitetom, a za ostale 4 Makaron Moda traži nove, obučene radnike. Posao u ovoj kompaniji koja posluje i u Velikoj Plani u Srbiji do kraja godine biće za još 100 radnika. Radnici, od kojih je 90% žena, su zadovoljni platom koje je, prema rečima vlasnika Safeta Saglama, veća za 20% od minimalne cene rada. Početak je bilo malo loše, ali sad smo uspeli. Sad je sve ok, radnici su dobri, imaju iskustva, ja sam mnogo zadovoljan sa radne strane. Ove godine do kraja godine treba nama još 100 radnika i posle svake godine po 100 do 600 radnika ćemo, toliko imamo kapacitet. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i njegov zamenik Miloš Colić obišli su danas pogon ove fabrike. Gradonačelnik je pozvao nezaposlene iz Pirotskog okruga koje su zainteresovani za rad u tekstilnoj industriji da se prijeve za posao u ovoj fabrici. Ono što je najbitnije je da ovde radi, kao što sam rekao, 270 ljudi, da ima potrebe za još minimum 100 ljudi do kraja godine, a čuo sam u najavama još 100 naredne godine. Cilj je da dođu preko 550 ljudi. Ovde je neka vrsta renesanse tekstilnog sektora. Tekstilni sektor je zaista poznat u Pirotu i u jednom trenutku je pretila opasnost da nemamo veću fabriku koja se bavi tekstilom. Tako da je Safet vrlo dobrodošao u naš grad. Čujem i od njega da se dobro snašao, da je zadovoljan radnom snagom, da je dobar kvalitet i dakle veliko zadovoljstvo nas iz gradske uprave da je ovaj projekat evo par meseci posle toga napredovao po svim pitanjima.
Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić istakao je da je lokalna samouprava stvaranjem dobre poslovne klime omogućila dolazak investitora i otvaranje novih radnih mesta u gradu. Kada je krenula rekonstrukcija objekta, grad Pirot je pre svega preko odeljenja za urbanizam izlazio u susret od pronalaženja dokumenta iz arhivi iz 70. godina do odobravanja projektno-tehničke dokumentacije. Međutim, to je bila samo jedna strana, ja to vidim kroz tri strane. Druga strana jeste ona gde je ZIP centar, malo pre smo i videli ljude na ulazu, će pokušati da napravi program za obuku na radno mesto za 40 radnika bez iskustva. Oko 30 miliona raznih odevnih predmeta se proizvede godišnje u svim pogonima Makaron mode. Odbornici Skupštine opštine Babušnica usvojili su predlog odluke da se povodom 6. septembra, dana opštine Babušnica, najviše opštinsko priznanje, septembarska nagrada u vidu plakete, ove godine dodeli profesoru dr. Aleksandru Ljaćiriću, penzionisanom profesoru Pravnog fakulteta Univerziteta u Nišu i redovnom profesoru Državnog univerziteta u Novom Pazaru na Departmanu za pravne nauke. Ovo visoko priznanje profesoru Ćiriću dodeljuje se za izuzetno uspešan profesionalni rad u oblasti pravnih nauka i promociju Babušnice i rodne Lužničke kotline. Jedna servisna informacija iz javnog komunalnog preduzeća Komunalac iz Babušnice, naime kompletna uprava ovog preduzeća, preseljena je sad u sadašnje na lokaciju Zelene pijace u Babušnici, obaveštavaju iz ovog preduzeća. Račune za vodu i ostale komunalne usluge građani mogu da plate na blagajni uprave u zgradi na Zelenoj pijaci. U Babušnici je održan festival Mladih Lufest 2021 koji je izazvao ogromno interesovanje svih posetilaca, svih Lužničana, ali i ljudi sa strane. Uz zvuke narodne, zabavne i rock muzike, uz tradicionalne igre, uživali su brojni posetioci na festivalu Mladih Lufest 2021 u Babušnici. Uz gromoglasne aplauze, publika je pevala i igrala sa pevačima amaterima. Predstavili su se folklorni ansambli i pevači iz kulturno-umetničkih društava. Festival su organizovali Kancelarija za mlade i Dom kulture pod pokroviteljstvom opštine Babušnica. Ja sam prezadovoljna organizacijom i želim da pozdravim sve stanovnike opštine Babušnica, sve naše Lužničane koji ne žive ovde, a večera su tu i sve ostale goste. Atmosfera je predivna, verovatno će biti kasnije na koncertu Željka i sutra na koncertu Harisa Žinovića još više ljudi, tako da evo, želim svima da uživaju nakon teške godine koja je iza nas. Prvog dana festivala nastupili su folklorni ansambli, kulturno-umetničko društvo Dukat iz Pirota, kulturno-umetničko društvo Lemind iz Leskovca i folklorni ansambal Doma kulture iz Babušnice. Održano je i takmičenje pevača amatera. Za novčane nagrade takmičilo se 15 izvođača. Trezan shvatih iz prve, da sve susem tebe, bile kurve kojih sam se stideo. A ni ja nisam svetac, već običan sam. Tugo moja, tugo
Žiri je bio u sastavu zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić, estradni umetnik Željko Vasić i glumac Narodnog pozorišta Pirot Milan Nakov. Opušteno, evo mi većamo, boga mi, bilo je i različitih žanrova i nekako drugačije muzike, onako šaroliko sve, tako da nije nam jednostavno, moram da priznam. Kako vam se dopada Babušnica? Pa nisam puno vremena probao, ali kako bih rekao, za sada što se tiče gostoprimstva, sve na svom mestu. Je velika čast i zadovoljstvo što sam u ovako eminentnoj ekipi. Imali smo veoma težak zadatak, bilo je puno nesuglasica, trvljenja i tako dalje. Mislim da je u jednom trenutku došlo do nekog malog incidenta između Miloša i Željka, ali nećemo sad o tome. Tako je, pomirili su se umeđu vremenu. Sve u svemu jedna vrlo lepa manifestacija, vidim da su svi u veoma lepom raspoloženju, tako da mi je drago zbog toga. Žiri imao težak posao, ali smo odlučili ovako. Prvo mesto Ljuba Todorov, drugo mesto Lana Kostić, treće mesto Band sa pesmom Okuj me care i Triple Band, tako je, i pesma Večeri Anđela Stanimirović sa pesmom Junaci sa košara. Novčana nagrada za prvo mesto je 20.000, za drugo mesto 10 i za treće osvojeno mesto na takmičenju pevača amatera 5.000 dinara. Pesmu Večeri organizatori su nagradili sa 10.000 dinara. Organizovan je i izbor za najlepšu devojku Večeri koju je nagradio sponsor festivala, Konfekcija Lisca. Ovu titulu ponela je Natalija Mladenović. Posle glavnog dela programa nastupio je Željko Vasić. Druge festivalske večeri u Babušnici je nastupio Haris Džinović. Publika je željno čekala početak spektakla. Ovako, ti si mlada, a voliš Harisa Džinovića, je li tako? Da. A reci mi, koju pesmu voliš njegovu? Pa, ima dosta. Isi to od roditelja ili onako sama? Pa nekad je od njih slušam, a i sama uglavnom. Dobro, šta očekuješ večeras od koncerta? Pa mislim da će biti dobro. Dobru zabavu, ili tako? Da. Mislim da će biti jako lepo. Si došla sama ili sa društvom? Sa drugaricom sam došla. Reci mi, pošto si ti ovako mlada, koja ti je omiljena pesma? Pa, volim sve pesme, jako mi se sviđu njegove pesme. A je li to od roditelja tako ostalo ili si sama našla Harisa? Pa da, od roditelja. Volite Harisa? Volimo, da. Omiljena pesma? Omiljena pesma koja beše, posetite me. Nešto, Muštuluk. Muštuluk, da. Jesu li dunje procvele? I ta pesma, da, sviđa. Ste bili sinoć ovde? Jesam. Kako vam se čini Lužnić? Bilo je super. Bilo je super i mnogo je bilo ljudi. To se ne dešava. Retko se dešava u Babušnici. Sad je ovo baš lepo. Sve od njega dovoljno, kafanski pevač igra dobru ulogu za nas stari. Zauzeli ste dobro mesto, hoće da se ustaje posle kad krenu dobre pesme? Obavezno. Ste bili sinoć ovde? Bili smo, da. Kako vam se čini? Pa nije loše, super bilo. Šta, ste bili sinoć ovde? Jeste. Kako vam se čini festival? Super. Haris je dobar pevač, ozbiljen umetnik i mislim da će naši Babušničani da budu prezadovoljni. I očekujem da stvarno da će ovdje da bude ono žurka na otvorenom, što se kaže. I svaka čast organizatorima, svaka čast Domu kulture, Kancelariji za mlade, opštini Babušnica, jer ovo je za Babušnicu spektakl. Haris voli svoje pesme. Kako kaže u šali, uz dobro vino je i pesma dobra.
Pa ako budu ljudi raspoloženi kao što je dolazak satima ranije, onda će biti dobar koncert. Utko se desi, ali da je baš neka omiljena, nema. Ja pravim razlike samo u dobrim i lošim pjesmama. Ovogodišnji Lufes obeležile su pesme Muštuluk, I tebe sam sit kafano, Pariške kapije i brojne druge. Babušnica osim bogate gastronomije ima i veliki broj talentovane dece i mladih ljudi. Gostoprimljivost je odlika Lužničana što su još jednom pokazali na festivalu koji je prvi put organizovan 70. godina prošlog veka. U prostorijama informativno-edukativnog centra u Babušnici počela je realizacija projekta Dani edukacije i inspiracije obrazovanje za sve. Nosilac projekta je turistička organizacija opštine Babušnica pod pokroviteljstvom opštine Babušnica. Prvog dana održana su 4 predavanja. Predavanje iz oblasti liderstva održao je doktor ekonomije Dejan Mandić, a predavanje o značaju fizičke aktivnosti djece i odraslih održao je viši fizioterapeut Saša Pešić. Psihijatar i psihoterapeut dr. Ivajlo Ilijev govorio je o novim tendencijama i stilovima života i virtuelnom dobu, dok je psiholog Jelena Krstić održala predavanje o temi mentalni poremećaj u savremenom dobu. Drugog dana predavanje o temi značaj organizovanja muzičkih događaja u lokalnoj zajednici održao je zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Direktor turističke organizacije opštine Babušnica Milan Stanković održao je predavanje o multifunkcionalnoj školi. Profesor razredne nastave Slađana Cvetković održala je predavanje o promociji kombinovanog odjeljenja kroz realizovane projekte. Direktor srednje škole u Babušnici Igor Rakić održao je predavanje pod nazivom Lužnica kroz vekove, geografski položaj i tragovi prošlosti. Posljednjeg dana predavanje o nasilju u porodici održali su predstavnici policijske stanice u Babušnici. Psiholog Štefica Stanković govorila je o stokholmskom sindromu u vezi i braku. Predavanje o temi samoodbrana i stav žrtve pri fizičkom kontaktu sa nasilnikom održali su članovi kickboks kluba Crna kobra, koji su izveli i praktične vežbe. Kancelarija za mlade opštine Babušnica raspisala je 12. avgusta javni poziv za nagrađivanje studenata sa teritorije opštine Babušnica koji su 2020. i 2021. godine završili osnovne ili master studije sa prosečnom ocenom iznad 9. Pravo na nagradu imaju studenti prvog stepena osnovnih akademskih studija i studenti drugog stepena master akademskih studija sa prebivalištem na teritoriji opštine Babušnica. Rok za podnošenje prijava po ovom pozivu je 31. avgust ove godine, a uz prijavu je potrebno priložiti i overenu fotokopiju diplome ili uverenje o završenom osnovnom, odnosno master studijama. Konkursna dokumentacija može se poslati poštom na adresu Opština Babušnica, Kancelarija za mlade opštine Babušnica, Ratka Pavlovića, broj 1, 18.300 Babušnica, sa naznakom za javni poziv ili na šalteru Uslužnog centra opštinske uprave opštine Babušnica. U predškolskoj ustanovi Dečja radost počeo je upis dece u jaslenu grupu. U jaslenu grupu za predstojeću radnu godinu mogu biti upisana deca rođena od 23. avgusta 2018. do 31. avgusta 2020. godine. Dete može upisati samo roditelj, staratelj ili drugi zakonski zastupnik uz odgovarajuće rešenje. Posle rangiranja dece potpisuje se ugovor o boravku deteta u vrtiću. Od usluge plaćanja boravka dece u ustanovi oslobođeni su korisnici novčane socijalne pomoći, deca sa smetnjama u razvoju, treće i svako naredno dete uz odgovarajuće dokaze koje treba priložiti prilikom upisa. Ukoliko roditelji upisuju decu preko usluge e-portala i usluge e-vrtić, nije potrebno donositi dokumentaciju. Upis u jaslenu grupu trajaće do petka 27. avgusta. Opština Babušnica ima svoje predstavnike na najvećem dečijem muzičkom takmičenju u Srbiji pod nazivom Srbija u ritmu Evrope. Babušnički predstavnici su među 10 vodećih po broju glasova. Snimljen je i spot za ovo takmičenje,
a Babušnicu predstavlja vokalni solista Anđela Stanimirović i njena sedmočlana plesna grupa. SMS glasanje traje do održavanja muzičkog spektakla 5. septembra od 13 sati uživo na televiziji Prva. Ukoliko želite da podržite mlade talente, možete to učiniti slanjem poruke broj 3 na 1557. U okviru realizacije programa Sportom do zdravlja bez dopinga, Savez sportova Babušnice organizovao je predavanje o temi Sportom do zdravlja bez dopinga. Predavanje je u prostorijama Informativno-edukativnog centra održao dr. Nikola Novkov, lekar Doma zdravlja i dr. Jovan Ristić. Predavanje je bilo namenjeno deci i odraslima. Prelazimo i na sportske informacije. Fudbalski klub Lužnice iz Babušnice i ove sezone će biti deo Zonaškog istoka. Rukovodstvo Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije potvrdilo je da će posle odustajanja od takmičenja bivšeg srpsko-ligaša ekipe Fudbalskog kluba Kablovi Zaječara upražnjeno mesto u ovom takmičenju popuniti ekipa iz Babušnice. Fudbalsko prvenstvo Zone Istok počelo je minulog vikenda, a Lužnica će kao novi član preuzeti raspored ekipe Kablovi i u takmičenje se uključiti od trećeg kola. Za ostale utakmice prvog i drugog kola biće naknadno određeni, odnosno njihovi termini, a Lužnica će se sastati sa ekipama Tanas Krajića i Jedinstva. A posle fudbala pričamo i o košarci. Naime, Babušnica i njen košarkaški klub bili su po treći put domaćini 3x3 basket turnira u okviru Roda 3x3 prvenstva Srbije, a prvo mesto u konkurenciji seniora osvojila je ekipa Banjica 3x3 iz Bele Palanke. Ekipa iz Bele Palanke pobedila je u uzbudljivom finalu ekipu Kino Vlaje iz Skoplja rezultatom 21-19, a do pobjede je došla poenima Nikole Đolnića sa linije za slobodna bacanja u posljednjoj sekundi susreta. Pored nagrade od 100.000 dinara, Banjica 3x3 osvojila je i direktan plasman na završni turnir Roda 3x3 prvenstva Srbije. Ekipi Kino Vlaje iz Severne Makedonije za osvojeno drugo mesto pripala je nagrada od 20.000 dinara i sportska oprema, dok je treće mesto, zahvaljujući većem broju postignutih koševa u polufinalu, pripalo ekipi Ralja Grand Slot, koja je u polufinalnom susretu poražena od ekipe Banjice 3x3 rezultatom 21-18. Četvrto mesto zauzela je ekipa Bela Palanka 3x3, koja je u polufinalu izgubila od ekipe Kino Vlaje rezultatom 22-7. Održano je takmičenje i za juniore, a nagrade najboljim ekipama u konkurenciji juniora uručio je predsjednik košarkaškog kluba Babušnica Vladimir Ilić, dok su nagrade najboljima u konkurenciji seniora uručili predsjednica opštine Babušnica Ivana Stojičić i predsjednik Skupštine opštine Babušnica Dalibor Jocić. Organizator turnira je košarkaški klub Babušnica, a pokrovitelj lokalna samouprava Babušnice. Generalni sponsor turnira je preduzeće The Company iz ove opštine. Pratili ste Lužničku hroniku. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot.